i gol nevjerovatno. Zar se i to moglo dogoditi? Borata je stajao kao ukopan na golu i lopta je završila iza njegovih leđa. Pravi šok. To je bila razdaljina više od 40 metara. Kao Šurjak. Žungu u lijevo krila, prilika i 1-1. Sušić 1-1. Sada možemo ponovo da podgrijavamo naše nade. Normalno, to je u sportu tako i zbog toga u fudbalu je nezahvalno prognozirati. Eto, Sušić je u 14. minutu izjednačio rezultat na 1-1. Dobra kombinacija naših reprezentativaca. Sušić je pravovremeno utrčao i rezultat je izjednačen na 1-1. 14. minut prvog poluvremena. Nikolić. Žungu. Izvanredno je propustio loptu Stojkoviću. Prvo je Sušić. Prati ga centar half, sad po redu. Stativa. Možinić. I 2-1 u korist naše reprezentacije. Izvanredan udarac. Bravo Mužiniću. Hrabro je tukao, snažan udarac, završio je u mreži rumunjske reprezentacije. 17. minut prvog poluvremena, Jugoslavija vodi sa 2-1 golovima Sušića i Mužinića. Konačno naši reprezentativci igraju onako bez opterećenja i ovakvom igrom rumunski tim je za trenutak bio razbijen, tako da su Rumuni poslije vodstva kada su imali jednu sigurnost u igri, sada potpuno, ako tako mogu slobodno da kažem, kao da su izgubili tlo pod nogama. Jugoslavija vodi sa 2-1. Nikolić. Jordanescu. I 2-2. Eto, uglavnom, veoma lako smo primili golove koje su rumunski reprezentativci postigli i vidjeli ste, u dva poteza su rumunski fudbaleri sada izjednačili rezultat. Jordanescu i 2-2. 5 minuta pred kraj prvog poluvremena. Stojković ispred Krišana. Nevjerovatno kakve su to jednostavne. I to je sada 3-2 za rumunsku reprezentaciju. Na veoma čudan način primamo golove. Na veoma čudan način primamo golove. Ovoga puta Nenad Stojković nije uspio da zadrži loptu. Rumunija vodi sa 3-2. Prezentacija je Keran i to je prekršaj na Sušiću. Sušić. Evo naše prilike. Sušić. I 3-3. To je bio povoljni, ali Sušić je već završio posao. 3-3. Kakvi su to rezultatski preokreti? Kako se to mijenja raspoloženje i naših igrača i svih nas? Rezultat je izjednačen na 3-3. Uzbudljiv meč, 6 golova do sada. 5. minut drugog poluvremena i Sušić je izjednačio na... Slobodan udarac, da li će biti to Šurjak, tamo su i Sušić i Trifunović. Rumuni su napravili živi zid. Sušić! I 4-3! 4-3! Veoma lukavo upućena lopta! Veoma lukavo, 3 gola koje je postigao Sušić! 4-3! Zaista, šta više reći, toliko se to raspoloženje mijenja. Najbolje jednostavno ne davati nikakve prognoze, nikakav komentar. Jugoslavija vodi sa 4-3. Slobodan udarac za rumunsku reprezentaciju. Prekršaj našeg desnog halfa i slobodan udarac u korist Rumuna. Kako nam se sada čini da vrijeme sporo odmiče, naši reprezentativci vode sa 4-3. Belenji do Vigua, Zamfir,
i 4-4. Dudu Đorđesku 4-4. Sve su to lob udarci 4-4. 23. minut drugog poluvremena. 23. minut drugog poluvremena 4-4 Dudu Đorđesku. Da u tu korist jugoslovenske reprezentacije. Trifunović. Prilika za Trifunovića. Udarac je 5-4. Trifunović 5-4. 10 minuta do kraja utakmice u Bukureštu između Rumunije i Jugoslavije. Jugoslavija vodi sa 5-4. Strijelac petog pogotka Trifunović, debitant u ekipi Jugoslavije. Stojković, Bolonji. Ali sada Rumunima kao da su se noge odsjekle. Sada oni griješe. Filipović, Vukotić. Dobro je to što Vukotić zna da zadrži loptu. Filipović, prilika, 6-4, 6-4, Zoran Filipović, 6 minuta do kraja utakmice, Jugoslavija vodi sa 6-4, 2 gola prednosti do sada ostvarena ovdje u Bukureštu. Kako je to raspoloženje sada na klupi, gdje je stručni štab, pritrčalo je nekoliko futbolera, a ovdje vidite Filipović, Sušić, i još nekoliko naših igrača, tamo je dotrčao i Mužinić, Trifunović, da podijele radost. U teren je utrčao i jedan navijač sa jugoslovenskom zastavom. Zaista jedna drama koja...